EOF 2019. godine održat će se u gradovima Sarajevo, istočno Sarajevo, domaćini gradovi, zajedno u organizaciji sa Olimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine kao supotpisnikom protokola i ugovora sa Europskim olimpijskim komitetom. Takmičenje će se održati u periodu od 9. do 16. februara u 8 disciplina, odnosno 8 sportova raspoređeni na 7 borilišta. Alpski sportovi i discipline iz alpskog programa održat će se na olimpijskim planinama Jahorini i na Bjelašnici, zatim biatlon takmičenje će se održati na dvorištima, cross country na Igmanu, snowboarding na Bjelašnici, a od ledenih takmičenja u Zetri će se održati turnir u hokeju, u olimpijskoj dvorani Juan Antonio Samaran, u Skenderiji će biti takmičenje u umjetničkom klizanju i brzom klizanju i u Palama u dvorani Peki bit će takmičenje u karlingu. Svoje učešće na EOF-u 2019. godine potvrdilo je 46 zemalja članica Europskog olimpijskog komiteta. Kad govorimo o broju učesnika, onda ta brojka se kreće negdje oko 1600 sportista zajedno sa njihovim trenerima, ali u odnosu na to očekujemo još negdje od 200 do 250 stranih gostiju delegata, poput sudaca, tehničkih delegata i drugih zvaničnika, predstavnika međunarodnih sportskih federacija. Olimpijsko selo je na lokaciji Lidžije, hoteli Hills i Hollywood su predviđeni, zato također prostor cjelokupan za transport Medal Plazu je smješteno na lokalitetu između dva hotela. Benefiti same ove organizacije su zaista višestruki. Ako to gledamo i posmatramo sa sportskog aspekta, onda moramo znati da organizacija jednog ovakvog sportskog takmičenja sigurno predstavlja jedan osnov, jednu pretpostavku za organiziranje svih budućih velikih natjecanja u ovim disciplinama. Mi danas imamo faktički 8 prvenstava Evrope u različitim sportovima i disciplinama i to će biti sigurno jedna velika ulazna karta da se pojedinačno sportske federacije i dalje odluče povjeravati Bosni i Hercegovini, njenim savezima, organizaciju velikih sportskih takmičenja. U ovom turističkom, privrednom smislu, sama činjenica i brojka da tako veliki broj zemalja, članica, njihovih predstavnika Evropskih olimpijskih komiteta dolaze da budu naši gosti u periodu od 9. do 16. februara, ne možete zamisliti bolju promociju svih ovih naših potencijala i vjerujemo da u godinama koje dolaze pred nama će se samo vraćati u sve većem i većem broju i koristiti one resurse koje mi imamo ovdje zaista u bogatom kapacitetu. I naravno, kulturološki aspekt ovog takmičenja treba posmatrati činjenice da je ovo ne samo sportski događaj, već da širenje prije svega prijateljstva, izgradnje povjerenja među ljudima, pogotovo među mladim, na neki način nas diže i predstavlja jednu novu razvojnu fazu Bosne i Hercegovine. Svečana ceremonija otvaranja bit će na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hasan na Koševu, a što se tiče ceremonije zatvaranja je predviđena u istočnom Sarajevu i očekujemo da će biti na fudbalskom stadionu Fudbalskog kluba Slavija. Grudvi je već na neki način pobrao simpatije javnosti, već smo ga dovoljno prezentirali, tako da je to naš zaštitni znak, simbol i ponosni smo zaista na njega, pogotovo što se mladi rado sa njim slikaju, rado je već viđen gost na bilo kojoj manifestaciji gdje se pojavi i to nas čini sretnim i ponosnim, odnosno potvrđuje nam da smo napravili pravu stvar kad je u pitanju maskota. A naravno poruka, evo i ovom prilikom je da je EOF događaj svih građana Bosne i Hercegovine, pogotovo građana Sarajeva, istočnog Sarajeva i da je to zaista jedna sjajna prilika i šansa da svijetu, Evropi prije svega, pošaljemo jednu novu sliku iz Bosne i Hercegovine.